Kur'an, Musa Čazim Čatić. Nebeska knjigo, što no plamen vjere, u mom srcu s tvojih riječi budi, po tvome vrtu misao mi bludi i cvijeće pjesme po najljepše bere. Zemlja i more i svemirske sfere o vječnoj tajni šapću ti kroz grudi. Sreće i spasa dan cvjetni rudi, kud svjetlo tvojih istina se stere. Pred veličanstvom tvojim evo sada griješni pjesnik u zanosu pada i usnam mašte ljubi usta sveta, sa kojih med je tvojih riječi teko, o vječno slovo, Bog je tebe rekao da budeš luča vasionog svijeta. Poštovane džematlije i cijenjena ulemo, u ime Medžlisa Islamske zajednice Mostar, Karađozbegove medrese i džemata Zalik, Esselamu alejkum. Dobrodošli na program Večer Kur'ana Hafiza Karađozbegove medrese, kojim ćemo svečano otvoriti tradicionalnu manifestaciju Dani Karađozbegove medrese, ali i obilježiti 26. godišnjicu izgradnje džamije Bosanski mudžahidi u kojoj se večeras i nalazimo. Željeli smo upravo pomenutu manifestaciju i 26. godišnjicu izgradnje ove džamije otpočeti i obilježiti Kur'anom i njegovim porukama, tako se nadahnjujući sa nepresušnog vrela Allahove riječi. Manifestacijom Dani Karađozbegove medrese ispraćamo novu 377. ili 24. poslijeratnu generaciju maturanata i maturantica Karađozbegove medrese, ali i obilježavamo 465 godina od osnivanja najstarije odgojno-obrazovne institucije u Hercegovini. Sa tim ispraćajem i obilježavanjem polazimo upravo iz džemata na čijem se prostoru nalazi i radi Karađozbegova medresa. Zato pozivamo Šefik Efendiju Čavčića, imama, hatiba i mualima džemata Zalik, da vam se u ime domaćina večerašnje svečanosti i obrati. A'udhu billahi mineššeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi wa sahbihi ejma'in. Kale Allahu Teala fi kitabihil kerim, innama ya'muru mesajidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve kame salate ve ate zekah ve lem jahše illa Allah fe asa ulaike en yekunu minel muhtedin. Sadakallahul azim. Cijenjena braćo i sestre, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu, i izražavam vam iskrenu dobrodošlicu u ime džemata Zalik, Medžlisa Islamske zajednice Mostar i naravno u ime Karađozbegove medrese u ovom jednom svečarskom trenutku kada obilježavamo početak ispraćaja ove najnovije generacije i niske ovih finih, vrijednih insana i muslimana i muslimanki iz Karađozbegove medrese i obilježavamo 26. godinu od otvorenja ove naše džamije Bosanski mudžahidi, Vakufa Darul Ilm i možemo kazati Dan džemata Zalik. Zadovoljstvo mi je večeras da mogu kazati da sam zaista sretan i mi u džematskom odboru i u džematu Zalik što imamo tako lijepu saradnju sa Karađozbegovom medresom i da evo ne po prvi put, već u jednom kontinuitetu zajednički
pravimo i ciljano radimo zajedničke manifestacije. O ispraćaju ove najnovije generacije maturanata nešto će kazati više, naravno, direktor medrese Hafiz Aid Tulek, koji je također dijete ove medrese, ali je meni zadovoljstvo da također učestvujem u ovoj manifestaciji, obzirom da sam i sam bio dio kolektiva jedno vrijeme Karađozbegove medrese. Oni koji su završili medresu znaju otprilike kako to stoji, kako te stvari ostanu utisnute u srca i u osjećaje svakog svršenika bilo koje od medresa. To su zaista veličanstveni trenuci. Ono što želim ovdje kazati jeste da je otvorenje i izgradnja ove džamije Bosanski mudžahidi za muslimane Mostara, ne samo džemata Zalik, bio jedan veličanstven događaj i nešto što je uveliko odredilo kretanja i muslimanska razmišljanja evo ovdje na ovome prostoru. Kada je bilo najteže, ova džamija je počela da nikni. A kako? Uvijek postoji neka inicijativa i kaže stvoritelj svjetova u ovom kuranskom ajetu koji sam ovdje citirao: Allahove džamije uzdižu i održavaju oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet, i koji klanjaju, i koji zekat daju, i koji se nikog osim Allaha ne boje. Nadati se je da su oni na pravom putu. Takvi ljudi, dakle, i takav čovjek se pojavio ovdje koji je pitao na samome, pri samoj želji da dođe u Bosnu i Hercegovinu, gdje je najteže u Bosni. Doktor Tantavi je pitao jednog prijatelja pred otvorenom kartom geografskom Bosne i Hercegovine i čovjek mu je upro prstom u Mostar. I on kaže: ja idem u Mostar. I došao je ovdje. I došao je kod muftije i tadašnje legalne vlasti u Mostaru. I to pokazuje koliko je to važno, kao i ovaj detalj saradnje svih organizacionih jedinica islamske zajednice i koliko, dakle, uprkos teškim trenucima, doktor Tantavi je znao put kako da realizuje svoj cilj i na koji način da donese pomoć u Mostar. Kada je sagledao stanje, odlučio je u dogovoru sa muftijstvom, muftijom i legalnom vlašću da pravi džamiju. Dali su mu lokaciju i sve ostalo što treba i onda je on došao sa svojom suprugom pred svoje kćerke. Pa ih pita, to mi je lično govorio rahmet mu duši: jel se vi slažete, moje kćeri, naše kćeri, da vas vaš otac i majka ostave bez materijalnog nasljeđa, da mi uvakufimo svu svoju imovinu tamo negdje u Bosni, u Mostaru, a da vi ostanete bez te imovine? One su se složile s tim i ova džamija i ovaj vakuf je nastao. Kako je ovaj vakuf, odnosno i ova džamija ovdje napravljena, naravno onda je i džemat Zalik počeo da funkcioniše u pravom smislu te riječi, a ono što je posebno važno, onda i saradnja sa svim ustanovama i institucijama. Ovdje rastao je univerzitet, medresa je određeno vrijeme ovdje izvodila nastavu, sada je medresa tu sa kojom također, kao što sam kazao, imamo izvanrednu saradnju i onda je ovaj musliman iz Zalika, dakle ove džematlije naše kazale, pa mi smo Allahovom voljom dobili jednu džamiju, sad ćemo mi praviti drugu. Sad ćemo mi praviti drugu jer nam treba. I alhamdulillah da je tako. Zato mi nastojimo da se sjećamo tih trenutaka, ne da bismo živjeli u prošlosti, nego da bismo bili zagledani u budućnost.
Dakle, obilježavamo, sjećamo se tih ljudi i džematlije, njih 30 ovom prilikom i svake godine prouče po jedan džuz, znači proučimo hatmu sjećajući se vakifa našeg, sjećajući se naših džematlija koji su dolazili ovdje u džemat i preselili na ahiret, nadajući se da ćemo i na taj način ojačati naš džemat, našu džematsku infrastrukturu, naš džematski osjećaj i ja molim Allaha dželešanuhu da uspijemo u tome i da, kako se u Kur'anu Kerimu kaže, nadati se je da su na pravom putu, pa i naše džematlije nadamo se da smo svi na pravom putu i ova nadolazeća generacija maturanata koju odgaja i obrazuje Karađozbegova medresa da će biti na pravom putu i od onih koji klanjaju namaz, koji zekijat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Esselamu alejkum. Zahvaljujemo Efendiji Čavčiću. Manifestacija Dani Karađozbegove medrese ponudit će oko 15 raznovrsnih programa, a među njima su vjerski, kulturni, humanitarni i razni drugi sadržaji koji će od večeras pa do 22. maja 2022. godine biti predstavljeni hercegovačkoj publici. Manifestacija se realizuje pod motom ovogodišnje generacije maturanata i maturantica, a to je kuranski ajet sure Merijem, u čijem prijevodu stoji: I darova smo im svako dobro i učini smo da budu hvaljeni i po dobru spominjani. Stoga pozivamo profesora Hafiza Aida Tuleka, direktora Karađozbegove medrese, da manifestaciju izvanično proglasi otvorenom. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi džemate, braće i sestre, assalamu alaikum. Danas smo sretni i Allahu uzvišeno zahvalni što smo ovdje ponovo na jednoj lijepoj manifestaciji kojom otvaramo ispraćaj ovogodišnje generacije maturanata 24. nakon reaktiviranja i 377. nakon osnivanja Karađozbegove medrese. Nakon 2 godine trajanja ove pandemije i jako tužnih i skromnih ispraćaja prethodne 2 generacije, ovu generaciju ispraćamo sa jednim lijepim, uz Allahovu pomoć, programima koji će se realizirati od večeras pa do ovoga 20 i nekoga maja. Stoga, evo, vas pozivam na sve ove događaje koji budu javnog karaktera da se pridružite i da date svoju podršku našoj mladosti. Dozvolite mi samo da poselam posebno glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Mostar, koji je i večerašnji ovdje predavač, zato ja neću previše govoriti, magistra Dinu Efendiju, domaćina Šefik Efendiju Čavčića, koji je evo predivno istakao sve ono što se odnosi na ovaj džemat i na medresu i ono što je trebalo kazati. Posebno dozvolite da poselamim naše večerašnje hafize i hafize koji su učači Kur'ana. Pozvali smo još naših hafize i hafiza, oni nisu došli zbog opravdanih razloga, neki zbog zdravstvenih ili razloga, ali evo imamo jako lijep broj naših mladih perspektivnih hafiza i hafiza koji su nam unijeli radost u našu medresu, koji su čvrsto i odlučno prihvatili Božju riječ, zavolili je, učili i koji su, evo ovdje i sve gledam, većinom i završili hifz dok su bili u medresi, neki i položili. I ja sam sretan što od ove generacije imamo, evo hvala Bogu, uvijek makar jednog ili 2 hafiza među našim učenicima. Allah uzvišeni u Kur'anu kaže za Kur'an, i ovo je najbolja prilika da otvorimo ovu manifestaciju: Iza tuliyat alejhim ajatuhu zadethum imanen wa ala rabbihim yatawakkalun. Kada uzvišeni opisuje vjernike, kaže to su oni čija srca ustrepere kada se Allah spominje i kada se njegovi ajeti, njegov Kur'an uči
njihovo vjerovanje i bogobojaznost se povećava i oni se na Allaha uzvišenog oslanjaju. Zato je važno da ova iskustva hafizskih manifestacija ili večeri Kur'ana prenosimo na naše učenike i učenice, na mlađe generacije, kako bi oni kročili putem hifsa, putem druženja sa Allahovim govorom i uz Allahovu pomoć naravno uspjeli na tom putu. Molim Allaha dželešanuhu da nam podari bereketa u našim poslovima i da ova manifestacija koja ispraća ovu generaciju bude uz Allahovu pomoć u onom obimu koji mi priželjkujemo i da nam podari da sretno hajrli ispostimo Mubarek Ramazan koji nam dolazi u ovome periodu kada smo predvidjeli i ove određene manifestacije. Da vas Allah dželešanuhu nagradi za dolazak i assalamu alaikum. Zahvaljujemo direktoru Karađozbegove medrese. Večer Kur'ana Hafiza Karađozbegove medrese prilika je da se osvrnemo na medresanski hod od 1995. godine do 2022. godine. U tom periodu Karađozbegova medresa iznjedrila je 24 hafiza i hafize časnog Kur'ana. Večeras ćemo imati priliku čuti učenje odlomaka časnog Kur'ana od strane jednog broja hafiza i hafiza Karađozbegove medrese koji su nam se uspjeli pridružiti na ovom programu. Program ćemo otvoriti učenjem Kur'ana naših hafiza. Najprije će nas učenjem kuranskog odlomka počastiti hafiza Zekija Krvavac-Ljevaković. Hafiza Zekija je Karađozbegovu medresu završila 2013. godine, da bi nakon toga uspješno završila Fakultet islamskih nauka, teološki smjer i filozofski fakultet smjer arapski jezik i književnost. Danas je studentica master studija Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Hafiza Zekija večeras uči ajete sure Ešura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجنة
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون صدق الله العظيم. Sa nama je večeras i Hafiza Ajla Tipura. Ona je Karađozbegovu medresu završila 2019. godine, a trenutno je uspješna studentica Internacionalnog univerziteta u Sarajevu, smjer genetika i bioinženjering. Hafiza Ajla večeras uči ajete sure Ali Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين صدق الله العظيم. Treća će nas učenjem odlomka časne knjige počastit Hafiza Lejla Marić. Hafiza Lejla je Karađozbegovu medresu završila 2020. godine, a trenutno je uspješna studentica Fakulteta informacijskih tehnologija Univerziteta Džemal Bijedić u Mostaru. Ona večeras uči ajete sure Gafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار صدق الله العظيم. Još jedna Hafiza Karađozbegove medrese večeras je sa nama. Ona je Hafiza Džudi Hasan. Trenutno je učenica prvog razreda Karađozbegove medrese, a pred sami početak srednjoškolskog obrazovanja okrunila se titulom Hafize Kur'ana. Ona večeras uči ajete sure El Isra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله العظيم. Naredne odlomke Kur'ana učit će Hafiz i Karađozbegove medrese. Hafiz Aid Tulek Karađozbegovu medresu je završio 1999. godine. Nakon toga uspješno završava Fakultet šerijatskog prava i islamskih studija u Kataru. Danas obnaša funkciju direktora Karađozbegove medrese. Hafiz Aid Tulek večeras uči ajete sure En-Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم. Sljedeći učač je Hafiz Mahir Ramić. Hafiz Mahir je Karađozbegovu medresu završio 2012. godine. Danas radi kao imam, hatib i mualim u džamatu Čipuljić Medžlisa Islamske zajednice Bugojno. Hafiz Mahir večeras uči ajete sure Ali Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمناً ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Sljedeći učač slovi za jednog od najmlađih hafiza u Bosni i Hercegovini, a tokom pohađanja osnovne škole bio je polaznik mekteba ovog džemata. Danas je učenik 3. razreda Karađozbegove medrese. Riječ je o hafizu Abdullahu Tabakoviću. Hafiz Abdullah večeras uči ajete sure Bekare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. Naredni učač je Hafiz Agan Hamzakadić. Hafiz Agan je Karađozbegovu medresu završio 2017. godine. Danas je student Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu i imam Hatib i Mualim u džematu Kutanja, Medžlisa Islamske zajednice Donji Vakuf. Hafiz Agan večeras uči ajete sure El-Enbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفين قالوا بل وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين صدق الله العظيم
Činjenjem odlomka časne knjige počastit će nas i Hafiz Sakib Filan. Hafiz Sakib je Karađozbegovu medresu završio 2017. godine, a potom i Fakultet islamskih nauka na kojem trenutno pohađa master studij. Angažovan je u džematu Grbavica 2 Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo. Nedavno je stekao titulu Hafiza časnog Kur'ana, na čemu mu čestitamo. Hafiz Sakib večeras uči ajete sure El-Enbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. Naredni učač je Hafiz Kasim Čelenka, a Karađozbegovu medresu je završio 2018. godine. Student je završne godine Fakulteta islamskih nauka, teološkog smjera i imam Hatib i Mualim u džematu Drivuša, Medžlisa Islamske zajednice Zenica. Hafiz Kasim Čelenka večeras uči ajete sure Vakija. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ مكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إلا قيلا سلاما سلاما صدق الله العظيم. Odlomak Kur'ana proučit će i Hafiz Jusuf Bećoja. Hafiz Jusuf je Karađozbegovu medresu završio 2011. godine, a nakon toga Fakultet islamskih nauka u Sarajevu. Danas je imam Hatib i Mualimu u Karađozbegovoj džamiji u Mostaru, te rukovodilac Centra za učenje Kur'ana Mostar. Hafiz Jusuf večeras uči ajete sure Kasas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Večerašnju svečanost kojom započinjemo ispraćaj nove generacije maturanata i maturantica Karađozbegove medrese i obilježavamo 26. godišnjicu izgradnje džamije Bosanski mudžahidi, upotpunit ćemo i vazi nasihatom. Pozivamo magistra Dinu Efendiju Maksumića, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Mostar, da vam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom gospodaru svjetova i neka je salavat i selam na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu čestitu porodicu i na sve ashabe. Draga i poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum. Dopustite mi da na početku poselamim posebnim selamima, kako je to i običaj na ovakvim i sličnim programima i manifestacijama, poštovanog direktora Karađozbegove medrese, Hafiza Aida Tuleka, imama ovoga džamata, šefika Efendiju, kovodioca Centra za učenje Kur'ana, Hafiza Jusufa, sve naše uvažene i poštovane hafize i hafize koje su došle i koji su došli iz raznih krajeva i dijelova naše lijepe Bosne i Hercegovine, našega vrlog moderatora Meadina, učenike i učenice medrese kojih je ponajviše na ovome večerašnjem programu. Hvala Allahu uzvišenom na ovoj blagodati da se u miru i spokoju i sigurnosti nakon ove 2 godine pandemije možemo malo slobodnije okupljati, moleći Allaha dželle dželaluhu da nas sačuva raznih iskušenja, bolesti, da nas uputi na pravi put i da od nas primi ovo večerašnje dobro djelo i ovo okupljanje. Želim također Karađozbegovoj medresi na čelu sa direktorom i profesorima, kolegama koji su ovdje prisutni, čestitati na ovoj manifestaciji, čestitati na još jednoj generaciji naših dragulja koji izlaze iz medrese i nastavljaju svoj put dalje. Želim također čestitati džamatu Zalik, šefiku Efendi, predsjedniku džamata Hadži, članovima džematskog odbora na ovim godinama uspješnog rada, na ovim godinama činjenja hajra. Šefik Efendija je spomenuo ovu džamiju, spomenuo je džamiju u Gornjem Zaliku koja je završena. U ovome džamatu je planirano, ako Bog da, da se gradi i dalje još jedna džamija. O tome ja neću govoriti, znaće se uvakat, ali bih vas zamolio da vi učite dove, a oni koji su odgovorni, oni će raditi ono što konkretno treba da se radi. A vi ih pomozite dovama. Ova večer Kur'ana i svaka večer Kur'ana koju organizujemo i koje se organizuju našim džematima širom Bosne i Hercegovine, treba da nam bude poseban vaiz. Čuli smo ova prelijepa učenja Kur'ana i Kerima naših mladih hafiza i hafiza. Čuli smo Allahov govor kojeg su oni nama prenijeli, nama prisutnima ovdje. I to učenje treba zaista da nam bude vaiz, treba da nam bude podstrek da i mi idemo ovim putem. Pa bih posebno učenicima i učenicama medrese skrenuo pažnju i uputio nasihat kao stariji brat
i do jučerašnjih medresalija da iskoriste svoje vrijeme dobro. Moja generacija, 357. ove godine obilježava 20 godina od kako smo završili. Meni je to kao da je zaista juče bilo. I vama će isto tako biti nakon 10, 15, 20, 30 godina kao da je to juče bilo. Dakle, vrijeme nezaustavivo teče. Iskoristit ćete ga onoliko koliko vi želite, a trebate ga iskoristiti maksimalno u hajru, a najveći hajr, kako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio, da su najbolji oni koji nauče Kur'an i druge podučavaju, zato bi vama trebala to da bude vodilja da se sa Kur'anom što više družite. Bez obzira da li to bilo učenje na arapskom, čitanje prevoda, čitanje tefsira ili neki drugi način druženja sa Kur'an i Kerimom, jer vrijeme će proći. Pa ćete se onda kajati da zašto niste više vremena proveli sa Kur'anom, zašto niste više vremena proveli sa tefsirom i tako dalje i tako dalje. A vrijeme će proći, to vam garantujem. Ja sam vam svjedok, moje kolege, stariji imami su svjedoci i njih kada upitate kako ti se čine sve ove godine, 30 ili više godina u imamskoj službi, kažu to je zaista brzo prošlo i sjećamo se naše mature kao da je to bilo juče, a to je bilo možda prije 30 godina. Zato sa Kur'anom što više da se družimo, da se klonimo onoga što je Hafiz Čelenka, ja mislim, proučio ajet upisujući, gdje Allah uzvišeni upisuje džennet pa kaže la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. U džennetu neće čuti ljudi, stanovnici dženneta, ništa što je beskorisno, što će ih najezijetiti, niti što je grijeh. A omladini bih savjetovao i svima onima koji su prisutni i aktivni na društvenim mrežama da to smanje na jedan najmanji mogući minimum. Najmanji mogući minimum, jer čim uđemo na one društvene mreže nesma'u lagwan wa ta'thima. Čujemo i pročitamo ono što je beskorisno, ono što je grijeh u većini slučajeva. Mene društvene mreže podsjećaju na kuranski ajet kada je Allah uzvišeni zabranjivao alkohol, a nije bio u potpunosti zabranjen, pa tamo su pitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme o alkoholu i igrama na sreću i Allah uzvišeni je u toj fazi kad još nije bilo to u potpunosti zabranjeno rekao u njima ima malo hajra, ali je grijeh puno veći. Tako i ove društvene mreže i u njima ima malo hajra, ali je gubljenje vremena i grijeh puno veći i svi oni koji su na društvenim mrežama znaju to vrlo dobro. Kada provedete pola sata ili sat na društvenim mrežama i završite, upitajte sebe, dragi učenici medrese i učenice, da li će vam to biti upisano u knjigu dobrih dijela ili loših dijela. Ako niste sigurni, to naginje knjizi loših dijela. Zato vodite računa o svome vremenu, iskoristite ga i neka vam ova večerašnja večer Kur'ana bude podstrek da se vratite još više Kur'anu, hifsu i da učvrstite svoje znanje. A kao mlađi brat, putio bih nasihati onima starijima džematlijama koji su ovdje stariji od mene, želim kazati da je pohvalno i poželjno i nije nikakav grijeh da i u godinama dok smo odrasli ili penzioneri da naučimo još koju suru. Ako smo u mektebu naučili, na primjer, do Elem tere kejfe iza zulzileti, nije zabranjeno naučiti još koju suru, čak šta više, to je pohvalno i poželjno i traženo, jer taj proces hifsa se nastavlja. Hvala Allahu, danas imamo 23 džemata, imamo skoro 30 imama, imamo nekoliko punktova centra za učenje Kur'ana. Dakle, vrata širom otvorena za svakog onoga ko želi da se druži i bavi Kur'anom. Da li da nauči sufaru, da obnovi sufaru, da nauči Kur'an, da uči Kur'an sa svojim imamom. Svaki imam jedva čeka da mu neko dođe i kaže Efendija, želim da učim harfove, želim da učim sufaru, želim da obnovim sure, možeš li me preslušati, želim da učim Kur'an, molim te, pomozi mi. Jedva čeka, vjerujte mi.
to treba iskoristiti jer ćemo biti pitani na sudnjem danu za tu blagodat. Kad sam bio učenik medrese, jedna od onih stvari koje ostanu uklesane kao na kamenu, kad nam jedan od profesora kazao u onome periodu kada je raspadao se Sovjetski savez i sada naša braća iz ovih bivših islamskih, muslimanskih zemalja Sovjetskog saveza su dolazili čak u Jugoslaviju i vrećama nosili cijele Kur'ane ili ono što je ostalo od Kur'ana koji su se pohabali. Sve su tražili, bilo šta, dolazili u Mostar vozom i vrećama, nosili Kur'ane i vraćali se u svoje zemlje bivšeg Sovjetskog saveza da bi učili, pa makar to bilo i jedan džuz ili trećina, jer je bilo Kur'ana koji se vremenom i upotrebom i vlagom i tako dalje pohabaju, njih nije interesovalo. Bilo šta, dajte nam da idemo, da se vratimo, mi toga nemamo, da učimo. Vidite, mi hvala Allahu danas imamo u svakoj džamiji po 10, 20, 30 ili više primjeraka Kur'ana koji stoje i čekaju one koji će se baviti Kur'anom. Zato, draga braćo i moje čestite i lijepe, fine sestre, vratimo se Kur'anu, uzmimo ga u ruke, čitajmo, učimo, izučavajmo, jer vrijeme će brzo proći, a vrijeme će na sudnjem danu biti dokaz za nas ili protiv nas. To je sve do nas. Niko nas neće moći spriječiti, niko neće moći biti šahid, svjedok za nas ili protiv nas. Sve je do nas. Zato molim vas, posvetite se Kur'anu, učite Kur'an, izučavajte. Molim Allaha uzvišenog da nas na tome putu pomogne, da nas osvijesti, da nam da snage da budemo bolji muslimani i da se više sa Kur'anom družimo. Hvala vam i assalamu alaikum. Zahvaljujemo glavnom imamu Medžlisa Islamske zajednice Mostara. Večerašnji program završit ćemo dovom. Dovu će proučiti magistar Suad Mujakić, pomoćnik direktora Karađozbegove medrese za internat, a nakon završetka večerašnjeg programa na vratima džamije Bosanski mudžahidi dočekat će vas ovogodišnji maturanti i maturantice Karađozbegove medrese koji će vas uz večerašnje kuranske poruke okrijepiti i određenim poslasticama. Do nekog novog susreta. Esselamu alaikum. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ربنا إنك من تدخل النار فقد أحزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتح